se zovete i prezivate? Ivana Smolić. A zbog čega ste vi večeras Ivana ovdje? Pa gore je moja majka, zato sam. Dobro. Samo zbog toga, jel? A ovo priča da je Crna Gora ugrožena, je li vi osjećate tu ugroženost? Da. Od koga? Pa, pre svega od onih Ajna zove Srba. Što Ajna zove Srba? To su vaši sugrađani? Ne, nisu. Nisu, jel? Dobro. A ko ugrožava, jel vi mislite da Srbi ugrožavaju Crnu Goru? Da. Kako? Sem što vam jore zastave kuće i radi se sve ovo što se radi, tako da smatim. A šta se radi? A zna se. Šta? A vidim. Dobro. Okej, okay, hvala. Prijatno.